Više od dvijestotine ljudi je poginulo u požaru koji je izbio u diskoteciji u gradu Santa Maria na jugu Brazila. Nadležni su saopštili da se većina žrtava pogušila od dima ili su pregaženi u stampedu koji je nastao zbog panike. Požar je izbio zbog pirotehnike koja je korišćena tokom koncerta kom je prisustvovalo oko 2000 ljudi. Vatra je prvo zahvatila zvučnu izolaciju na plafonu iznad bine. Predsjednica Brazila Dilma Rusev obećala je pomoć države porodicama stradalih. Brazilci u ovakvim situacijama moraju da se drže zajedno da budu složni. Ovo je jako bolan moment, ali iskreno vjerujem da ćemo i ovakvu tragediju prevazići zajedno. Grad Santa Maria nalazi se u brazilskoj saveznoj državi Rio Grande do Sol, oko 300 km zapadno od glavnog grada te države Porto Alegra.